U okviru prezentacije programa predstavnicima ustanova kulture, među kojima su bili zaposleni u muzejima, pozorištima, arhivima i kulturnim centrima u Čačku, predočeni su prioriteti programa, uslovi za konkurisanje. Rukovodilac deska Kreativna Evropa Srbija Dimitrije Tadić ističe da je riječ o projektima koji traju minimum 2 godine. Poenta u tome da naši profesionalci iz kulture odlaze u druge države Evrope, da ljudi iz inostranstva dolaze kod nas, da dolaze do jedne razmene iskustava i znanja. Zatim druga stvar je razvoj publike, dakle važno je da pokažemo da naša projekta ne realizujemo za nas same, već za neke ciljne grupe, za neke posebne grupe publike. I jačanje kapaciteta, opet jedna vrlo široko postavljena stvar, to znači da nam učešće u ovom programu omogućava da jačamo naše profesionalne kapacitete tako što učimo nešto novo. Projekti bi trebalo da počnu sa realizacijom od 1. januara 2021. godine. Iz lokalne samouprave podsjećaju da će se u narednom periodu iz sopstvenih, ali kroz različite fondove, izdvajati značajna sredstva za razvoj kulturne scene u našem gradu. Mislimo da je ovo prava prilika da iskoristimo resurse i sredstva koje nam se nude iz Europske unije i da uložimo u naše ustanove. Ja ću danas videti šta je to što se očekuje od nas kao potencijalnog partnera i pomoći ću ustanovama da pripremimo svu dokumentaciju i da iskoristimo ta sredstva na korist svih naših građana. Videt ću šta je to i koji su uslovi koji oni od nas očekuju i koja su to sfere u oblasti kulture u koje oni mogu da ulože. Finansijska podrška u okviru programa Kreativna Evropa je u rasponu od 100.000 do 500.000 evra. Za naš grad iz budžeta se izdvaja oko 300 miliona dinara za kulturu. Dodatna sredstva omogućila bi bogatiju, ali kvalitetniju kulturnu ponudu grada na Moravi.